Proceduralno za vas jedno pitanje. Dakle, procedura, da. Ja ovdje 10 faktura koje nema glavni specijalni tužilac vezano za opasnu kriminalnu grupu koja je vezana za pranje novca i utaju poreza u operaciji KLAP, gdje su povezani ljudi bliski porodici Đukanović, znači Ivan Vuković, braća Petričević. Ove fakture tužilac nema, zato što su uništene u poreskoj upravi, koje ukazuju na ozbiljno krivično djelo, da su ljudi bliski porodici Đukanović organizovali ozbiljnu kriminalnu grupu u Crnoj Gori i Makedoniji, Vardar grupa, koja je lažnim fakturama naplaćivala povraćaj PDV-a, a te fakture nisu plaćene. Onda su te kompanije gurane u lažni stečaj pod odobrenjem direktora Poreske uprave gospodina Mugoše i izvjesne Bebe Martinović. Hvala vam. Ne, ja vas samo pitam, sad vas, pošto sam ja poslanik Crnogorskog parlamenta, raspravljamo o izvještaju. Ovdje ja imam fakture koje optužuju 20 do 30 miliona eura da je kriminalna organizacija bliska porodici Đukanović oštetila budžet Crne Gore i sad vas pitam, da li da vama dam ove fakture ili Ivici Stankoviću ako je prisutan? Hvala vam. Hvala vam. Prvo samo da znate, odgovorit ću vam naravno. Ovo nema nikakve veze s procedurom. A kad imate, kao što znate, ovo, poslaniče Medeviću, molim vas, ovo nema nikakve veze s procedurom što je poslanik Medević govorio, a naravno ja ga upućujem da preda sve te fakture, neka ih kopira i neka ih preda tužilaštvu. Druga proceduralno pitanje, gospodine Brajoviću. Parlament Crne Gore je vrhovna tužilačke vlasti. U ovom parlamentu je biran Ivica Stanković. Je li tako? Nema, molim vas, pa kako nije procedura? Ja vam se obraćam, govorim da je danas je tema izvještaj tužilačkog savjeta. Je li tako? Jesmo li mi u ovom parlamentu birali predsjednika tužilačkog savjeta i vrhovnog državnog tužioca koji prepisuje recepte gospodina Ivicu Stankovića? Ja vas sad pitam, da li smo mi birali ovdje predsjednika ili vrhovnog državnog tužioca ili smo birali glavnog specijalnog tužioca? Vi mi odgovorite. Ne ide mi vrijeme. Ne, završili smo s procedurama, treću nećete imati prilike i sad ćete, samo polako, molim vas, poslaniče Medeviću. To može biti možda vama interesantno što pričate, znači birali smo vrhovnog državnog tužioca, a sad vi pređite na vašu diskusiju. Dobro. Građani Crne Gore, da je Crna Gora predpolitičko društvo, totalitarno društvo, društvo koje nije izvršilo demokratsku tranziciju, najbolje pokazuje sastav tužilaštva Crne Gore, koji je kontinuitet tužilaštava Crne Gore od 1945. pa na ovamo, gdje se tužilaštvo upotrebljava kao opasna, zlikovačka, produžena ruka vođe kartela, vođe sekte, vođe partije. Znači ja sad moram da vas upozorim da pri sljedećem pominjanju dobijate opomenu i pokušajte da iskoristite 5 minuta, molim vas. Koga sam ja lično pomenuo? Slušajte, tužilaštvo ste pomenuli, vrijeđate instituciju Crne Gore. Ja govorim o 45. Vrijeđate instituciju Crne Gore, molim vas vodite računa. Znači, crnogorsko tužilaštvo u nedemokratskim uslovima jeste tužilaštvo koja je produžena ruka, batina, gospodara, vođe, a nije državni organ koji goni kriminalce i podržava vladavinu prava i pomaže državi Crnoj Gori. Pošto Crna Gora, po mom mišljenju, predsjedniče, i dalje je totalitarna država koja nije napravila otklon od jednopartijskog sistema, ovo je sad što imamo nastavak te tradicije crnogorskih tužilaštava koja su progonila političke protivnike po nalogu vođe, gospodara, ne znam, kralja Nikole, bilo koga redom. Dakle, mi smo imali jedan sindrom da u Crnoj Gori Crnogorci su spremni da se dokažu vođi, čak i da poklone svoju vjerenicu. Narodni heroji, poznati borci, junaci, katunjani, koji su borili se. Kad je bilo pitanje da li njihov vođa želi njegovu vjerenicu, oni su bili spremni da mu poklone vjerenicu. Taj sindrom žrtvovanja žena, vođi kulta se vratio 90. godina. Opet. Znači, mi živimo ponovo
taj život iz nekih ranijih vremena gdje za vođu kulta smo spremni da uradimo sve. Znači, poznato je da je general sa crvenim čizmama, Savo Joksimović, lično ubio svoga školskog druga, koji je bio najbolji đak Beranske gimnazije, koji je bio komunista, osnivač komunističke ćelije u Beogradu na Beogradskom univerzitetu, u svemu bolji od njega 100 puta, koji je rat proveo kao partizan. Savo Joksimović ga je dočekao prvi put, izmislio mu optužnicu i lično ga ubio na prelazu između Crne Gore i Srbije. Znači, to je tradicija crnogorskih tužilaca. Za ljubav vođi su spremni da poklone ženu, da ubiju brata, da ubiju svoga saborca, da ubiju bilo koga, samo da se dodvore vođi. I to i danas imamo. Gospodinu predsjedniku DPS-a se nude i žene i spremni ste da ubijete, da zlostavljate i da progonite nevine i zdrave i časne ljude da bi se dokazali vođi sekte. Dakle, imate, za ovo što ste rekli, imate opomenu i završavajte vaš... General Savo Joksimović sa crvenim čizmama, istorijska ličnost, ovo što ja pričam su istorijske činjenice. Znači, svoga najboljeg druga iz klupe zato što je bio bolji đak od njega, veći komunista od njega, veći junak u ratu, sačekao je 48. i lično ga ubio, optužujući ga da je za Ruse. To mi danas imamo, bre, ponavljači. Čovjek koji je sa 37 godina položio pravosudni ispit, sa 27 godina završio pravni fakultet. On nama priča o pravu i teoriji. Mi smo, bre, ovde časni potomci prave Crne Gore, koji, molim lijepo, šta se dešava, kakva nam je istorija našeg tužilaštva? Mi smo imali tužioca koji je tražio da se telefonom sluša kako muče lidere SDA u podrumu na Žabljaku, gdje je rekao, dajte mi na telefon da čujem kako vrište, kako plaču i kako jauču kad im se akumulator i elektrode priključuju na mošnice. Taj tužilac je danas kandidat za člana tužilačkog savjeta i ne bi me iznenadilo da Bošnjaci glasaju za njega. Imamo tužioca koji je vrhovnog državnog tužioca, koji je 98. godine organizovao 200 kriminalaca, podijelio im ukradene automatske puške iz magacina teritorijalne odbrane u Maslinama i instruirao ih kako da pucaju u svoj narod. Prvo u pod, pa u noge. To je bio vrhovni državni tužilac. Jedna od tih pušaka koja je podijeljena kriminalcima u Crnoj Gori je bila iskorišćena za ubistvo Duška Jovanovića. Nikad te puške nisu vraćene. To je vrhovni državni tužilac. Poštovani građani Crne Gore, glavni i specijalni tužilac je ovde pokazao da je član kriminalne organizacije Mila Đukanović. To što ja javno govorim, to vi ni u snu ne smijete da sanjate. Ja sam javno rekao da je ovaj tužilac optužen od građana Cavtata za ratne zločine. Ovde sam u Skupštini rekao da je njegov pobratim glavni narkodiler u Crnoj Gori, kojeg on ne procesuira. Ovde sam u Skupštini rekao da je njegov pobratim drugi kamataš. Ovde sam u Skupštini rekao da njegov kum, koji ga je finansira, zarađuje na bolesti nesrećnih ljudi u Crnoj Gori. Birači DPS-a, njegov kum je monopolista u prodaji ljekova. On zarađuje na vašoj bolesti. Kad nemate da platite ljekove, koji su 3 puta skuplji nego u Srbiji, znajte da je to kum Milivoja Katića, koji s njim dijeli tal. Prema tome, neka građani Crne Gore znaju, lako se vama junačiti sa 10 telohranitelja. Zato će biti ilustracije, gospodine Katiću. Vi mene ne možete da preplašite. To ko je mene napao ili nije napao, to je organizacija Mila Đukanovića i Aca Đukanovića. Oni ubijaju ljude. Vaš pobratim ubija ljude. Hvala. Ubija ljude. Hvala. Poslaniče Medojeviću, završili ste. Poslaniče Medojeviću, završili ste. Isključeno vam je mikrofon. Poslaniče Medojeviću.